Dragi posjetioci, gosti, prijatelji, gledalci polimalih ekrana, pred vama je 62. izdanje Ljeta na Vrbasu. Ovu manifestaciju su po prvi put organizovali članovi kluba akademičara Banja Luka Cup još davne 1953. godine pod nazivom Karneval na Vrbasu. Krajem 70. godine manifestacija mijenja ime u susjeti na Vrbasu, a od 1995. dobija današnje ime. Ideja sa nasljem manifestacije Ljeta na Vrbasu je data u cilju objedinjavanja kontinuiranih spivanja u toku ljeta na rijeci Vrbas i njenim obalama. Glavne aktivnosti manifestacije su utrka dajakih kajak čamaca, skokovi sa gradskog mosta, kao i nastupi kulturno-umjetničkih i muzičkih grupa. A o značaju Ljeta na Vrbasu za turističku promociju Banja Luke više će nam reći u ime organizatora magistar Ostoja Paraši, direktor turističke organizacije grada Banja Luka, kojeg pozivam da nam se pridruži. Izvolite, gospodine Paraši. Uvažene dame i gospodo, cijenjeni građani Banja Luke, dragi takmičari, dopustite mi da vas još jednom pozdravim ispred turističke organizacije grada Banja Luke kao organizator ove manifestacije. Evo, 52 godine je za nama, dakle 52 godine potvrđivanja vrijednosti i sadržaja ove najstarije manifestacije u Bosni i Hercegovini. Čini mi se da iz godine u godinu sve više ova manifestacija dobija nešto što gotovo je nerazdvojivo od samog grada i građana Banja Luke. Skokovi sa mosta su postali sinonim Ljeta na Vrbasu, bez obzira na niz promjena naziva u istoriji ove najstarije manifestacije, ali evo, danas smo, zahvaljujući prije svega učesnicima ovdje i vama, evo po 62. put. Dopustite mi da na početku ove manifestacije pozdravim ovdje drage goste, prije svega predstavnike administrativne službe grada Banja Luke, na čelu sa Zoranom Novakovićem, izaslanikom gradonačelnika grada Banja Luke, koji nažalost iz objektnih razloga danas nije mogao biti sa nama, ali vas je sve pozdravio, ali ostalo će vam gospodin Novaković reći poslije mene. Također želim da pozdravim ovdje još jednom nama dragog gosta, to je gospodina Branka Zupanca, konzula Slovenije, koji je uvijek sa nama ovdje i mi ga zaista, čini mi se, više ne smatramo gostom nego našim sugrađanom, našim članom, jer on zaista je vjeran i zaista sve ono što mi radimo ovdje visoko cijeni i stalno je sa nama. Ja vas molim da ga pozdravimo svi zajedno. Želimo mu ugodan boravak ovdje sa nama. Nažalost, evo ja ću njegovo ime da kažem da on će uskoro otići iz ovog grada jer mu je mandat prošao, ali mi je rekao da se osjeća građan ovog grada i da je zaista ponosan na ono što je sve ove godine uradio. A ja sad kažem, uradio je mnogo i hvala mu za sve i hvala mu za druženje i danas ovdje što je sa nama. Pozdravljam još jednom sve vas, hvala vam što ste danas ovdje, hvala što dajete podršku ovoj manifestaciji, hvala svim ostalim učesnicima koji su ovdje na različite načine i evo, najavljujem 7 dana druženja ovdje na obalama Vrbasa u različitim sportskim sadržajima i u nedjelju ćemo ovu aktivnost krunisati trkom dajaka i kajak čamaca, izborom najljepšeg čamca i svi učesnici, dakle i skakači i ostali će još jednom pokazati svoje umijeća. Najavljujemo u nedjelju dosta bogati sadržajan program i u pitanju, kad je u pitanju muzičko-zabavni, kulturo-zabavni program, sportski i sve ono što smo do sada, što ćemo u ovoj sedmici kroz ovu manifestaciju pokazati. Sutra ćemo i otvoriti likovnu koloniju koja je također okupila 10 učesnika iz regije koji će na najbolji način pozdraviti Banja Luku i Banja Lučane u okviru Ljeta na Vrbasu. Sportisti će pokazivati svoje umijeće i snagu kroz ove sve sportske događaje do subote, a u nedjelju ćemo sve to krunicati završnicom Ljeta na Vrbasu. I još jedno vas pozdravljam, želim ugodno druženje danas i vidimo se na 63. ljetu iduće godine. Hvala. Zahvaljujemo gospodinu Ostoji Barašinu na uvodnim riječima na otvaranju ovog 62. izdanja Ljeta na Vrbasu. A Ljeto na Vrbasu svake godine okupi veliki broj umjetnika, sportista, zabavljača i drugih banjalučkih udruženja i pojedinaca koji svojim aktivnostima na Vrbasu i njegovim obalama priređuju bogat kulturno-zabavni i sportski program.
U programu učestvuju, kao što smo rekli, književnici, glumci, kulturnička društva, umjetnici, a u atraktivnom sportskom programu na rijeci Vrba s njenim obalama održavaju se sportske aktivnosti kao što su trka Beat i Kajak Čamaca, rafting regata, skokovi sa gradskog mosta, preplivavanje Vrba, sa odbojka na pijesku, mali fudbal, basket, takmičenje sportskih ribolovaca, od prošle godine i vaterpolo utakmica. Iz godine u godinu manifestacija dobija na značaju, a okuplja i sve više zaljubljenika u rijeku Vrbas. Znam sigurno da je jedan od zaljubljenika u Zelenu rijeku i izaslanik gradonačelnika i načelnik odjeljenja za komunalne stambene poslove u administrativnoj službi grada Banja Luka u gradskoj upravi Banja Luka, gospodin Zoran Novaković. Uvaženi građani grada Banja Luke, uvažena ekscelencijo, dragi prijatelji, dozvolite mi pre svega da vas sve pozdravim u ime gradonačelnika grada Banja Luke i da vam zaželim ne samo danas, nego i ovih dana ugodno druženje na rijeci Vrbas. Banja Luka je definitivno postala turistička destinacija, u Banja Luku se definitivno rado dolazi, a ljeto na Vrbas kao jedna manifestacija samo razlog da to bude pojačano u nekim ljetnim periodama. Čuli smo već da 62. po redu ljeto na Vrbasu pre svega ima za cilj da bude smotra stvaralaštva, da bude smotra mladosti, ljepote, da bude smotra svega onoga što Banja Luku krasi i to je tradicija koju mislim da nikad nije preče nastaviti, čuvati, održavati i razvijati nego u ovom periodu u kakvom se sada nalazimo. Zbog toga vas pozivam da svake godine ovu manifestaciju činimo ljepšom, boljom, sadržajnijom i da sve više ljudi u njoj učestvuje. Svima onima koji su došli u Banja Luku, želim pre svega da se u Banja Luci dobro osjećaju. Želim da zavole Banja Luku, barem onoliko koliko Banja Luka voli sve one koji dođu u Banja Luku. Želim da kad odu iz Banja Luke, ponesu u Banja Luci lijepu priču i da prenesu one krajeve gdje oni budu o Banja Luci zaista kakva ona jeste u ovim ljetnim vremenima. Onima koji ostaju u Banja Luci, želim da njeguju ovu banjalučku lastu, da njeguju ove skokove, da ih razvijaju i da svugdje gdje odu znaju da su predstavnici grada Banja Luki. Na kraju svima vama u ovim ljetnim vremenima koji ljetujete ovdje u Banja Luci, želim da se osjećate ugodno, da se dobro osvježite i proglašavam 62. ljetu na Vrbasu otvorenim. Hvala vam. Hvala. Načelniče, zahvaljujemo načelniku odjeljenja za stambeno-komunalne poslove i poslove saobraćaja Zoranu Novakoviću. Ovim je i zvanično 62. izdanje ljeta na Vrbasu otvoreno. Mi ćemo u nastavku se posvetiti skokovima sa gradskog mosta. Pred vama je, dragi Banjalučani, druga serija skokova koje prije 15 minuta uživo mogu pratiti gledalci putem malih ekrana i to na programu Elta televizije. Kroz nekoliko trenutaka očekujemo početak druge serije. Žiri je u sastavu Mile Knežević, predsjednik, Raško Tenasijević iz Kragujevca, Mičo Kukolj iz Banja Luke, Branko Bogičević iz Užica i Dejan Lovlić iz Banja Luke. Velikim aplauzom pozdravit ćemo na žiri koji je u prvoj seriji obavio zaista fantastičan posao. Poslušat ćemo jednu muzičku numeru, a onda se posvećujemo skokovima sa gradskog mosta. Thank you.
dole, a ja i u mali sidim sam. A noć nam proklete bio, onaj dan domaće vino, prvi put ti i ja. Daleko negdje, ko zna gdje, ti ljubiš, a ja ne, ti pijem kao. Do neba tražim put, majko, još jednom rodi me, da vratim godine, pomozi si u svom da opet traže. Daleko negdje, ko zna gdje, ti ljubiš, a ja ne, ti pijem kao. Do neba tražim put, majko, još jednom rodi me, da vratim godine, pomoži sinu svom da opet nađe. Mi ćemo sada pozvati učesnike u skokovima sa gradskog mosta, takmičare koji će nastupiti u drugoj seriji, da se polako već pripremaju i da priđu mostu. To su Marko Pavlović, Sanel Selman, Mustafa Šarić, Đorđe Gajić, Nikola Vuksan, Amar Ćatić, Dino Bajević, Aleksandar Aleksić, Mladen Cvetković i Borko Miladinović. Znači, molimo ovih 10 takmičara koji će nastupiti u drugoj seriji, odnosno finalnoj seriji u skokovima sa gradskog mosta, da već dođu na sam gradski most. A mi ćemo sada riječ dati Mili Kneževiću, predsjedniku sudijskog žirija, čovjeku koji je izveo preko 2000 skokova u visinskim skokovima, čovjeku koji je sve osvojio što se osvojiti moglo kada su u pitanju skokovi, koji će predstaviti i samu banjalučku lastu, odnosno šta to skakače treba izvesti u drugoj seriji i reći nešto više o samim propozicijama. Izvolite, gospodine Kneževiću. Poštovani gledalci Elta televizije, meni je veliko zadovoljstvo što sam danas predsjedavam skakačim žirijem i što mogu po prvi puta, evo uživo, za sve gledalce diljem Republike Srpske da pojasnim propozicije samog ocjenjivanja kako biste lakše pratili skokove i kako biste uživali ne samo u izvođenju skokova, već i u objektivnosti žirija koji je to već uradio i u prvoj seriji. Pri samom izlasku skakača na obradu mosta mi obraćamo pažnju kako skakač zauzima startnu poziciju da se odrazuje sa mosta. Gledamo pri tome njegov odraz od ograde, zatim pratimo njegov let kroz vazduh i pri tome pratimo da li on dolazi do iskrivljivanja tijela, nogu, ruku i na kraju najnormalnije gledamo i sam završni ulazak njegovu vodu, pri čemu svaki skakač baš tada može da napravi velike greške i da radi toga mu budu umanjeni oni bodovi koje treba da dobije, jer pri ulasku ako skvrči noge, skupi noge, izvrne tijelo, normalno da to utiče na završnu ocjenu, tako da znate koje mi kriterije primjenjujemo i evo, ja vam po prvi puta sa Elta televizije želim da uživate i pratite ovaj fantastičan sport i ove hrabre mladiće koji su danas gosti našeg grada. I ja im želim da budu uspješni u ovoj drugoj seriji i neka pobjedi onaj koji je najbolji. Hvala vam i uživajte u direktnom prenosu. Gradski most je svakog ljeta bio meni srcu meta, jer sam smeo kao dete da poletim s njega svete. A sada evo starog tela sedi tiho kraj kastela i promatra te mladiće što na prošlu javu liče, koja živi kao priča, on je bio čovjek ptica i to naša banjalučka sa pilane smela lasta. A kad priča stane, ode, kraj vrba sa pesnik dođe, da u skoku pesmu speva i to je lasti koju sneva, koja tu je u njedrima, svega traje jesen zima, a kad ljeto toplo grani, novi skakač na most stane, da poleti kao ptica, kao pesma ljubimica, koja evo zbori svima, mladost leti nebesima. Kaže Mile Knežević, predsjednik sudijskog žirija u knjizi koja se zove Banjalučka lasta. Ja sam imao tu čast evo da danas na drugoj seriji skokova izrecitem ovu pjesmu koja otvara ovu zaista predivnu knjigu koju sam dobio u Krupi na Vrbasu, kada je Mile Knežević kao član orkestra ansambla Zdravka Ćosića nastupio tamo sa još jednim meni dragim prijateljem koji se nalazi upravo ovdje u žiriju sa Nebojšom Kuštrinovićem. Dobro, mi ćemo se sada posvetiti manje poezije, više sportu. Znači još jedan put, startna lista, startni broj 1 Marko Pavlović, startni broj 2 Sanel Selman, startni broj 3 Mustafa Šarić,
Startni broj 4 Đorđe Gajić, startni broj 5 Nikola Buksan, startni broj 6 Amar Ćatić, startni broj 7 Dino Bajević, startni broj 8 Aleksandar Aleksić, startni broj 9 Mladen Cvetković i startni broj 10 Borko Miladinović. Mi očekujemo i prvog skakača na gradskom mostu, a to je Marko Pavlović. Marko Pavlović je rođen 16. novembra 1977. godine. Dolazi iz Kragujevca. Ovo je šesto učešće na skokovima sa gradskog mjesta. Bio je drugi u Banja Luci 2011. i pobjednik 2014. godine. Marko Pavlović, Kragujevac. Sudije kažu može. Marko Pavlović, Kragujevac, ocjene 8, 8 i po. Ocjene za Marka Pavlovića iz Kragujevca. Zbirna ocjena 25, znači sudijski žiri u sastavu Mile Knežević, Raško Terasijević, Mića Kukolj, Branko Bogićević i Dejan Lolić. 25 zbirna ocjena za Marka Pavlovića iz Kragujevca. Idemo dalje. Samuel Selman, Zenica. Samuel Selman, rođen je 31. maja 1977. godine, dolazi iz Zenice. Ovo je šest učešće na skokovima sa gradskog mjesta, bio je treći u Banja Luci 2010. Samuel Selman, Zenica. Sudije kažu može. Samuel Selman, Zenica. Da vidimo šta kaže sudije. Sudija Knežević kaže 7, pa 7,5, pa 7,5, 7,5 i 7,5. Ocjene za Samuela Selmana iz Zenice. Idemo jedan veliki aplauz za Samuela Selmana. 22,5 zbirna ocjena za Samuela Selmana iz Zenice. Idemo dalje. Takmičar sa rednim brojem 3, Mustafa Šarić je dolazi iz Zenice, rođen je 25. maja 1987. godine. Ovo je šesto učešće na skokovima sa gradskog mosta. Mustafa Šarić, Zenica. Sudije kažu može. Mustafa Šarić, Zenica. Da vidimo šta kažu sudije, da vidimo ocjene. 8, 8 i po, 9, 8 i po. Ocjene za Mustafu Šarića iz Zenice. Zbirna ocjena. 25,5 zbirna ocjena za Mustafu Šavića iz Zenice. Idemo dalje, takmičar sa rednim brojem 4, Đorđe Gajić. Aplauz se obak ustati za Đorđa Gajića, za Banjalučana Đorđa Gajića. Đorđe Gajić je rođen 16. aprila 1994. godine. U Banja Luci je ovome sedmo učešće na skokovima sa gradskog mosta. Đorđe Gajić, Banja Luka! Sudije kažu može. Đorđe Gajić, Banja Luka!
Sjajan je bio i u prvoj seriji, evo sjajan je u finalnoj seriji. Da vidimo ocjene. 9,5! Ocjene sa Đorđa Gajića, našeg sugrađanina. 28,5, zbirna ocjena za Đorđa Gajića. Bravo Đorđe! Naravno, zahvalit ćemo se svim brakašima koje vidimo ovdje, koji ste uljepšali ambijent. Danas zatim spasiocima iz Ronoškog kluba Buk, iz Karkalog kluba Vrbas, iz Rafting kluba Kanjon. Svi su danas ovdje na 62. izdanju Ljeta na Vrbasu. Mi smo već na polovini druge serije. Nikola Vuksan, Banja Luka. Nikola Vuksan, rođen 31.12.1987. u Banja Luci, ovom 8. učešće na skokama sa gradskog mosta. Da vidimo ocjene. 8,5, 9. Ocjene za Nikolu Vuksana. Zbirna ocjena. 26,5, zbirna ocjena za Nikolu Vuksana iz Banja Luke. Starti broj 6, Amar Čatić. Amar Čatić, Banja Luka, rođen 22. augusta 1989. godine. Ovo je 8. učešće na skokovima sa gradskog mosta. Svi kažu može. Amar Čatić, Banja Luka. Da vidimo ocjene, skok je bio sjajan. 10, 9,5! Sjajne ocjene! Sjajno! Amar Čatić, Banja Luka, sjajne ocjene. A dok već imamo ovakvu aplauzu u pozadini, da kažemo da je Novak Đoković savladao Rodžera Federera 3-1 u setovima i osvojio Wimbledon. I ovo je velika aplauza Novaka Đokovića, dobitnika ključa grada Banja Luka ove godine. 29 zbirna ocjena za Amara Čačića iz Banja Luke. Čestitke šampu za Amara Čačića. Bravo majstore. Idemo dalje. Redni broj 7. Dino Bajrić. Dino Bajrić. Sarajevo. Rođen 14. augusta 1989. godine, ovo je četvrto učešće na skokovima sa gradskog mosta, bio je treći u Banja Luci 2013. Dino Bajrić, Sarajevo. Želi kaže, može. Dino Bajrić. Da vidim ocjene za Dinu Bajrića. 7, 8, 8, 8, 7,5. Ocjene za Dinu Bajrića iz Sarajeva. Nego i koja je zbirna ocjena. 23,5 zbirna ocjena za Dinu Bajrića iz Sarajeva. Još tri takmičara su ostala u finalnoj seriji. Prvi od te trojke, Aleksandar Aleksić dolazi iz Užica.
rođen je 18. novembra 1991. godine. Ovo je treće učešće na skokovima sa gradskog mosta, bio je drugi 2013. Aleksandar Aleksić Užice. Srbije kažu može. Aleksandar Aleksić, da vidimo ocjene. Deset, devet i po, deset, deset, devet i po, sjajne ocjene. Sjajne ocjene za Aleksandra Aleksića iz Užica. 29 i po, zbirna ocjena za Aleksandra Aleksića iz Užica. Još jedan put veliki aplauz Aleksandra Aleksića, bio je zaista sjajan skok, žiri je to prepoznao. Idemo dalje, takmičar sa rednim brojem 9 u drugoj finalnoj seriji, Mladen Cvetković. Mladen Cvetković dolazi iz Kragujevca, rođen je 24. marta 1987. Ovo je drugo učešće na skokovima sa gradskog mosta u Banja Luci. Mladen Cvetković, Kragujevac. Svi mi kažu može. Još jedan sjajan skok, zaista sjajni skok, ovdje gledamo u drugoj finalnoj seriji, ovdje u Banja Luci, Mladen Cvetković iz Kragujevca, 10, 10, 10, 10 i 10! 5 desetki! 5 desetki za Mladena Cvetkovića! Zaista veliki aplauz za Mladena Cvetkovića, 5 desetki, prvi put vidimo danas u Banja Luci, 5 desetki. Zbirna ocjena 30 za Mladena Cvetkovića. Ostao nam je još jedan takmičar u drugoj seriji, u drugoj finalnoj seriji, to je Borko Miladinović. Borko Miladinović, rođen 8. novembra 1982. godine, dolazi iz Užica. Ovo šesto učešće na skokovima, pobjedio u Banja Luci 2012. 2013. Bio je treći 2011. drugi 2010. i drugi 2014. godine. Borko Miladinović, Užice. Srbije kažu može. Borko Miladinović, Užice. Silja Knežević, 10. Silvija Tarasijević, 10. Silvija Kukolj, 10. Silvija Bogićević, 10. Silvija Lalić, 9,5. Ocjene za Borka Miladinovića. Zbirna ocjena za Borka Miladinovića. Zbirna ocjena 30 za Borka Miladinovića iz Užica. Poštovani posjetioci i cijenjeni gosti, vidjeli smo svih 10 skokova u drugoj finalnoj seriji. Pustit ćemo sad ponovo žiri da obavi svoj dio posla kao i nakon prve serije i za nekih 10 minuta proglasit ćemo i pobjednike ovdje na splavu. Imat ćete priliku da prisustvujete i ceremoniji dodjele medalja. Znači 10 minuta bi zavolio Miroslava Reža da nam nešto zasvira, ako je to moguće, moguće naravno. A za nekih 10 minuta znači proglasit ćemo i pobjednike 62. izdanja Ljeta na Vrbasu, skokova sa gradskog mosta. Dovolj nekoć za mene, nestajat u bijelu, u slobrene srcu, poljuciju snijegu, poljuciju snijegu, poljine i slovini, nikako ja ne želim.
sam ti dao. Ništa više nema, ali nije žao. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao. Ništa više nema, ali nije žao. Sam ti dušu, srce sam ti dao. Ništa više nema, ali mi je žao. Vodi neko srce, nestaju u njegu. Uzvonele srcu, poljubci u snijegu. Poljubci u snijegu. Vodi neki snovi, rijeka koja teče. To je sve što ima. On tebe i sreće, on tebe i sreće. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao. Ništa više nema, al mi nije žao. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao. Ništa više nema, ali mi je žao. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao. Ništa više nema. Samo se moliti Borka Miladinovića, Mladena Cvetkovića i Aleksandra Aleksića da nam se odmah pridruže na splavu. Znači, ja ću se moliti Borka Miladinovića, Mladena Cvetkovića i Aleksandra Aleksića da nam se odmah pridruže na splavu. Oh, baby.
zvezde padaše, jedna od njih naša je, jedna nosi u tijeku poslu. Volio bih da si tu. Noća zvezde padaše, jedna od njih naša je, jedna nosi u tijeku poslu. Volio bih da si tu. Možemo, možemo! Neka ste. Poštovani posjetioci, cijenjeni gosti, gledalci Elta televizije, dodijelit ćemo i medalje najuspješnijim skakačima sa gradskog mosta na 62. izdanju Ljeta na Vrbasu. Medalje će uručiti načelnik odjeljenja za stambeno-komunalne poslove i poslove saobraćaja, gospodin Zoran Novaković, a mi ćemo prvo pozvati trećeplasiranog Aleksandra Aleksića iz Užica. Aleksandar Aleksić, Užice, treće mjesto. Aleksandar Aleksić iz Užica, treće mjesto na skokovima sa gradskog mosta, medalje uručuje Zoran Novaković, načelnik odjeljenja za komunalne i stambene poslove i poslove saobraćaja. Veliki aplauz za Aleksandra Aleksića iz Užica. Drugo mjesto, srebrna medalja, Mladen Cvetković Kragujevac. Bravo Mladene. Ljubinko. Mladen Cvetković iz Kragujevca. Drugo mjesto, znači i srebrna medalja, Mladen Cvetković Kragujevac. Fotoreporteri. A sada, pobjednik 62. izdanja skokova sa gradskog mosta, Ljeta na Vrbasu, osvajač zlatne medalje i velikog pehara, Berko Miladinović iz Užica. Borko Miladinović, Užice. Zlatna medalja. Medalju uručuje Zoran Novaković, načelnik odjeljenja za stambeno-komunalne poslove i poslove saobraćaja grada Banja Luka. Tu je veliki pehar. Idemo, pehar gore. Idemo, aplauz. Ja ću sada zamoliti Borka Miladinovića. Ja ću sada zamoliti Borka Miladinovića da nam se pridruži ovdje na... Evo ovdje, Borko. Znači, ponovo pobjeda u Banja Luci. Kako se osjećaš? Osjećam se sjajno i zahvalio bih se zaista, evo sad na prvom mjestu publici, jer manifestacija je takva i skokovi su takvi da to takmičenje bez publike ne bi bilo to što jeste. Idemo, veliki aplauz za Borka! Prepoznala je banjačka publika. Borko, evo, znači pobjeda u Banja Luci, dolaziš nam iduće godine? Pa nadam se, mislim, ja zaista ne znam, sve dok ne počne leto i dok ne dođe skakaonice, da li sam ostao u formi, kako se osjećam, onda odlučim, ali vrlo rado dolazim u Banja Luku, ako ne, došao bih barem ovako u goste da pratim skokove. Dobro, reci mi, zato je banjačka vlasta, ne predstavlja nikakav problem, lako sam se vladao. Pa, moje viđenje laste je da je lasta, lasta. Sad, da li će ruke da budu napred ili će budu iza leđa, ja to zaista ne posmatram na taj način. Skok je skok, ako kažete da se uradi tako, ja se trudim da ga uradim najbolje što mogu u tom, u toj formi, to je to. Živi uglavnom prepostavljam da se sve uradi kako trebaš, lepo čestitke u ime Elta televizije i naravno vidimo se iduće godine. Ja bih još samo zahvalio naravno gradu i organizatorima, jer znam zaista koliko je ovo veliki trud da uspe da se održa, da uspe da se održi ovakva manifestacija i posebno je veliki trud održavati to toliki niz
godina. I zaista na visokom nivou je ova organizacija i što se tiče dočeka gostiju i suđenja i mnogih drugih detalja, za razliku od nekih mesta na kojima sam bio ovde, na primjer, što se tiče Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Hvala vam puno još jednom. Hvala te, Borko! Znači, bio je to Borko Mladinović, čovjek koji je pobjedio na skokovima sa gradskog mosta u Banja Luci. Ja ću se moliti sada Nebojšu Kuštrinovića. Gdje nam Nebojša? Aha, tu Nebojša Kuštrinović. Proglasit ćemo pobjednike na Kotičadi. Nebojša, mikrofon je tvoj. Danas je održano takmičenje, znači uspravljanje Kotlića, no naravno više informacija ima Nebojša Kuštrinović. Prije svega, dobar dan, ljudi, dobro nam došli. Gosti, pozdrav našoj dragoj Banja Luci, a Vrbas danas ne huči, ne ruči u nama od ponosa što turistička organizacija i grad Banja Luka čuvaju prelijepu tradiciju i ne daju da bez obzira na teška vremena ode u neki zaborav. Ovi dajaci, čanci, publika, skakači koji nam dolaze iz svih krajeva bivše Jugoslavije čini nas ponosnim, dala naša momčina Vrbas ponosnije, kako ja na početku reče, ne huči, nego ruči u nama. Ali evo, ručava je na lijepom mjestu na zeleno, na zeleni ispod kastela. Ja sam imao zadovoljstvo kao banjalski gurman da budem predsjednik sjajnog žirija koji su činili objektivni ljudi. Ocjenjivali smo pasulje, kažu dobar pasulj se daleko čuje. To je naš stari, dobri izraz. Jelta, televizija imala svoju ekipu i za bocu su bili drugi. Prva ekipa je ekipa studenata Prirodno-matematičkog fakulteta. Očito je da ljudi studiraju svijet i kulinarstvo i osjeća im čestita u ime žirija i organizatora. Druga je Elta, a treća je grupa momaka koja se zove Musetiri. Međutim, i drugi pasulji bili su sjajni i još jednom svoje sugrađane, svoje drage Banjalučane, pogotovo Banjalučanke, molim da svih ovih dana podržimo ovu sjajnu organizaciju, turističke organizacije našeg grada, da podržimo naše dajakaše, racigaše, plivače i sve onih koji vole Banja Luku i Vrbas. Ako im njih budemo volili, onda će znati i vratiti sve dobro. Još jednom, s puno ponosa kažem Banja Luku, volim te, mi svi zajedno idemo dalje. Zahvaljujemo Nebojši Kuštrinoviću, Nebojši uvijek elementu. Znači, rekli smo, ko je bio treći Nebojša? Musketari. Musketari, idemo Musketari. Medalje će uručiti magister Ostoja Barašin, direktor turističke organizacije grada Banja Luke. Gdje su Musketari? A, eto i tu su. Evo, prije svega ja se zahvaljujem svim onima koji su došli sa svojim kotlićima danas na Vrbas i pružujem mogućnost da ova manifestacija bude ljepša i mirisnija. Danas, dok sam obilazio ona mjesta na kojima se kuvalo, zaista toliko je bilo prijatno mirisa da prosto bilo teško se odmaknuti od njih. Zahvaljujem se žiriju i njenom predsjedniku, gospodinu Kuštrinoviću, koji su se odazvali da obave ovaj dosta težak zadatak i u teškoj konkurenciji izabrali pobjednike. Pa evo, ja čestitam svima, a sada redom ću u ime turističke organizacije grada Banja Luke i grada Banja Luke uručiti nagrade onima koji su bili ipak najbolji. Musketari, znači na treće mjesto na podijumu, izvolite. Ajmo Musketari, predsjednik Musketara, na treće mjesto na podijumu. Nagrade uručuje magistar Ostoja Barašin, direktor turističke organizacije grada Banja Luka. Ajmo Musketari, treće mjesto. Evo Musketari su na svojoj pozici. Čestitke, bravo Musketari. Bio je to kotlić koji se ne zaboravlja. Drugo mjesto je Elta Kabel. Ajmo Elta Kabel. On je najljepši dio. Ljepši dio Elta Kabel u svakom slučaju. Čestitke za Elta Kabel i naravno prvo mjesto Dixi. Ajmo ekipa Dixi, PMF Banja Luka, prvo mjesto i specijalno upakovani Tobu Kotlić i pekar. Evo ga, Kotlić. Iduće godine za takmičenje spreman. Ja nisam probao, meni je svejedno, Elta je najbolji. Evo. Znači, ocjena načelnika Dneza stanove komunalne poslove je ta ocjena koja se i nama dopada, jel? U svakom slučaju, ovo su pobjednici takmičenja u spravljanju Kotlića. Dame i gospodo,
cijenji posjetioci, dragi Banjalučani, gledalci pod mali ekrana, bilo bi to sve ovog prvog dana 62. izdanja Ljeta na Vrbasu. Nadamo se da ste uživali i vi pod malih ekrana, bar onoliko koliko smo uživali mi ovdje na obalama tvrđave Kastel, na obalama rijeke Vrbas, ispod tvrđave Kastel. I naravno još u sporedu Novaka Đokovića nekako i samo popodne je bilo ljepše. Još jedanput veliki pozdrav sa rijeke Vrbas, ostanite dalje iz programa Elta televizije, vidimo se ponovo već sutra. Do gledanja.